Isplata prvog dela penzija za april, koja će biti uvećana za 3,46%, počinje danas. Objavljeno je na sajtu Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, a prenosi Politika. PIO fond je ranije saopštio da se penzije i novčane naknade od 1. aprila usklađuju sa 3,46%. Nakon usklađivanja, prosečna penzija za penzionere iz kategorije zaposlenih, uključujući i vojne penzionere, iznosiće 25.148 dinara, samostalnih delatnosti 24.022 dinara, a za poljoprivredne penzionere 9.694 dinara. Najviši iznos penzija iznosiće 109.997,65 dinara, dok će najniži za kategoriju zaposlenih, uključujući i profesionalna vojna lica i penzionere samostalnih delatnosti, iznositi 12.654,26 dinara, a za poljoprivrednike 9.941,41 dinar. Prema saopštenju PIO fonda, vrednost opšteg boda, koji je bitan element prve penzije, a koji se zajedno sa penzijama i novčanim naknadama usklađuje za 3,46%, iznosiće 681,10 dinara.